Duvanski dim sadrži preko 7000 različitih supstanci, među kojima je preko 250 jedinjenja opasnih po zdravlje i oko 70 materije za koje je utvrđeno da izazivaju maligna oboljenja. Štetno dejstvo duvana podjednako se ispoljava kod aktivnih i pasivnih pušača, a aktivnosti koje se realizuju u okviru obilježavanja Nacionalnog dana bez duvanskog dima uvek iznova upozoravaju javnost na štetne efekte izlaganja duvanskom dimu, posebno po zdravlje dece i mladih. Pa ja sam puno puta, ali se nisam odlučio još. Za pušača to uopšte nije bitno. Da li će biti cigare, voliko ili voliko, on puši ili ne puši? Može se. Sve se može u živote kad se pokušaću. Danas sam palila, iskreno. Iskreno i to i u društvu i samostalno. Uglavnom navika je u pitanju, prosto i zavisnost. Tako da više nije uživanje sigurno. Neka istraživanja su pokazala da ni povećanje cene paklica cigareta nisu navele pušače da se odreknu ovog toksičnog zadovoljstva. Očekuje se sad oko prvog da će poskupiti za 10 dinara po paklici, ali to ne utiče mnogo na pušače. Posebno što zabrinjava lekare je porast istovremene upotrebe više duvanskih proizvoda, elektronskih cigareta i nargila. Duvan je jedna supstanca koja izaziva zavisnost, tačnije osnovna supstanca nikotin koja se nalazi u njemu i štetan je na duži period godina usled dugogodišnjeg korišćenja jer izaziva hronični opstruktivni bronhitis između ostalog i povećava verovatnoću za karcinome, pre svega rak pluća i rak urinarnog sistema. Saveti su da ljudi budu uporni, da jedna neuspešna epizoda prestanka pušenja ne znači neuspeh, nego treba iz više puta pokušavati dok konačno ne stignemo do cilja. Iako im trenutno možda nije ništa, onima zdravima, tako da kažem, za par godina možda neće biti tako. Ni finansijski aspekt pušenja nije zanemarljiv. Tako, na primjer, prosječan pušač, ukoliko prestane sa ovom ružnom navikom, može računati da će mu u novčaniku ostati i više od 100 eura mjesečno.